Da Dodikov SNSD vodi Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu u NATO ističu iz opozicije. Tokom 2022. godine, posebno u predizbornom periodu, Dodik je više puta ponavljao da BiH ne ide u NATO. Neće se u NATO, ne ide se u NATO, tačka. Ako će nek ide, što ne ide, kom brani? Ako je do naše odluke, neće biti naše odluke. Nema naše odluke. Međutim, nakon izbora kreće potpuno druga priča i Savjet ministara usvaja ključne dokumente za saradnju sa NATO savezom, a Dodik nakon potpisivanja sporazuma o formiranju vlasti na nivou BiH pristaje na nastavak saradnje sa Sjevernoatlantskim savezom. Rekli smo da ćemo se baviti pitanjem saradnje sa bezbednosti multilateralnim i drugim organizacijama, sa regionalnim subjektima na pitanjima bezbednosti, jer to očigledno postaje važna priča. A Bosna i Hercegovina ima svoj plan reformi vezano za odbranu i saradnju s NATO. Ona će nastaviti da to tako funkcioniše kako i do sada bilo. Iz SNSD-a međutim tvrde da to nije nastavak puta ka NATO savezu i da je u Republici Srpskoj već ranije izglasana vojna neutralnost. Ovo sve što se usvaja na nivou BiH što se tiče NATO-a identično onome što i Srbija radi i stav Republike Srpske po pitanju NATO integracija je da smo mi za neutralni vojni status i da pratimo u tom smislu Srbiju. Predstavnici opozicije međutim kažu da ovo jeste ANP i da je nakon izbora nastavljen put ka članstvu u NATO savezu, što će se, kako navode, dešavati i u ovoj godini sa novim savjetom ministara u kojem se također nalazi SNSD. Vidimo sami da su skoro potpisali AMP i evo i ovo danas, sva ova dešavanja oko imovine govori to da se nešto dešavalo, posebno poslije izbora, da su neke nagodbe bile, znamo svi kakvi su izbori bili, znamo koje su krađe bile, tako da u politici ništa nije slučajno. Ja vjerujem da je sve dogovoreno i da je Dodik pristao na sve ono što međunarodna zajednica traži. Milorad Dodik i njegov SNSD su povukli sve ključne korake, ostalo je samo još formalno da se prihvati članstvo Bosne i Hercegovine i njenih oružanih snaga u NATO-u i to više ne zavisi od vlasti u Bosni i Hercegovini, Republike Srpske, već od volje NATO-a, jer nakon što je SNSD prihvatio i Tegeltija da kao savjet ministara usvaja akcione programe reformi, što je druga riječ za program reformi, što je druga riječ za akcionalni i nacionalni plan AMP, onda je to sad jasno da već iduće godine NATO može reći ok, vi ste ispunili ono što mi od vas očekujemo, možete biti punopravan član NATO-a. Analitičari smatraju da su priče o distanciranju Republike Srpske i BiH od NATO integracija apsurdne, jer kako navode, NATO je već prisutan u Bosni i Hercegovini. U situaciji koju se nalazi Bosna i Hercegovina i Republika Srpska kao entitet, apsurdno je govoriti o tome da se može distancirati od NATO, jer NATO jeste na tom terenu. Kako ko ima emociju, kako gledamo na političke posljedice te činjenice, ne možemo je promijeniti, jednostavno to je tako. Retorika ne minja činjenice oružne snage BiH i sa Bošnjacima, i sa Srbima, i sa Hrvatima u svom sastavu funkcionišu u skladu sa očekivanjima koja se postavljaju pred njih kao vojsci koja je partnerska NATO. Da se put BiH ka NATO savezu nastavlja bez obzira na izjave političara, kažu naši sagovornici, govori i najnovija pomoć Sjedinjenih Američkih Država oružanim snagama BiH od nekoliko desetina miliona maraka, kao i brojne vježbe oružanih snaga koje se provode po NATO standardima.